Puno je na izgled malih zelenih koraka koje možete napraviti. Primjerice, ovakve plastične vrećice možete prestati kupovati i skupljati i zamijeniti ih sljedeći put kad idete u trgovinu. Ovakvim krpenim vrećicama bit će izdržljivije i dugotrajnije. Ako nosite ručak od doma na posao, nemojte zaboraviti pribor, zato što onda nećete koristiti onaj plastični pa ga bacati. Vodu uvijek možete imati uz sebe ako imate metalne ili staklene bočice, možda ne plastične, lakše će se jednog dana kad ih više ne budete trebali reciklirati. I kava će uvijek nekako biti finija iz vlastite termosice ili šalice s poklopcem, a u ostalo možete ju i višekratno koristiti. Kažu da ljudi koji rade najveću razliku su oni koji rade male stvari, ali konstantno.